Kako nas solidarnost spaja, učenici i učenice srednjih škola mogu da pokažu likovnim radovima u sklopu ovogodišnjeg konkursa koji je raspisao razvojni program EU Pro uz podršku Evropske unije. Najboljih 12 radova biće na EU Pro kalendaru za narednu godinu. Tema ima za cilj da motiviše đake da prikažu svoj svet u godini pandemije, kao i način na koji oni doživljavaju izazove koje su ove nove okolnosti postavile pred sve nas. Mi želimo da podstaknemo mlade da kroz likovni izraz dočaraju pozitivne primjere solidarnosti koje je pandemija donela u njihovim i životima njihove zajednice, ali i koje i kako iz njihovog bližeg i daljeg okruženja bio najviše pogođen ovim okolnostima. Pravo učešće imaju svi učenici srednjih škola i gimnazije iz 99 opština južno od Beograda, bez obzira na razred, a srednje škole koje odluče da učestvuju na konkursu za kalendar moraju da organizuju interno takmičenje i da izaberu do 5 najboljih radova koje će poslati na konkurs. Mi također ohrabrujemo zainteresovane učenike i učenice koje pohađaju školu u kojima ne postoji interni proces odabira radova da sami pošalju svoje radove. Oni čiji radovi budu među najboljima biće nagrađeni računarima i mobilnim telefonima. Ove godine publika će biti peti član žirija. Novina ove godine je da će đaci i šira javnost moći da glasaju online putem zvanične internet prezentacije programa EU Pro i tako da odaberu svojih 12 favorita iz sužene konkurencije od 20 radova koje će prethodno odabrati interni stručni žira. Konkurs se organizuje više od 10 godina, a tema se menja. Naše iskustvo u sprovođenju sličnih aktivnosti decenije unazad jeste da je odaziv uvek dobar i znamo da su učenici iz Pirotskog kraja imali dosta uspeha. Nadamo se da će tako biti i ove godine. Ovo je 14. godina da se organizuje ovaj likovni konkurs i 14. godina da se štampa kalendar sa radovima učenika i učenici srednjih škola. Tema se menja svake godine. Prošle godine tema bila Moja evropska zajednica. Ove godine smo izabrali ovu temu zato što je prosto nametnula se kao najaktuelnija i znamo da i mladi imaju šta da kažu na temu solidarnosti. Konkurs je otvoren do 15. novembra.